Iako je na današnjoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine bila samo jedna tačka dnevnog reda, osiguranje novčanih sredstava za finansiranje opštih izbora, ova tačka dnevnog reda na kraju nije usvojena, nije postignuta opšta većina. Za samo jednu tačku dnevnog reda, kako sam rekla, rasprava je bila izuzetno burna i duga. Čuli su se stavovi svih delegata iz skupštinskih klupa. Ono što smo čuli iz SDA, odnosno od delegata koji dolaze iz reda bošnjačkog naroda, koji su ujedno i uputili poziv kako bi ova hitna sjednica danas i bila sazvana, jeste da već dvije godine nemamo budžete institucija Bosne i Hercegovine, 2001. 2022. godina, da su institucije Bosne i Hercegovine, pa samim tim Centralna izborna komisija osuđena na privremeno finansiranje, ali da su stava da nema zakonskih prepreki da bi se da današnja odluka bude usvojena, odnosno da Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine naloži Vijeću ministara da iznađe sredstva u roku 24 sata kako bi krenula i ta procedura koja je potrebna članovima Centralne izborne komisije kada su u pitanju sami opšti izbori. Jedan od znamjenika predsjedavajućeg Doma naroda, Bakir Izetbegović, je bio nešto konkretniji pa je i kazao da je sva ova krivica koja se pokušava nekako prebaciti na stranku demokratske akcije da dolazi iz razloga jer da iza svega ovoga zapravo stoji pitanje izborne reforme, da se sva krivica prebacuje na njih jer nisu pristali na ultimatum, kako je kazao Izetbegović, koji je nudio Čović. Kada su u pitanju HDZ i SNSD, očekivano bili su protiv ovakvog prijedloga, ovakve odluke. Ono što smo čuli je da pretežno taj neki izgovor je bio da Dom naroda nema nadležnost da bilo šta naloži Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, te da bi takva odluka bila nezakonita. Ono što je zanimljivo da smo čuli od delegata iz SNSD-a, prije svega od Dušanke Majkić, da SNSD i nudi neka rješenja za samo iznalaženje finansijskih sredstava. Tako, na primjer, od Majkićke smo čuli da bi SNSD, odnosno Republika Srpska, predlagala da izdvoji 1/3 sredstava kako bi se za finansiranje izbora. Nadalje, ukoliko im kaže, ukoliko strankama u federaciji to ne bi odgovaralo, ima i ovaj prijedlog da obezbijede cijeli iznos potrebnih sredstava za finansiranje izbora. Opet, ako nekome nije to po volji, to isto može učiniti i Federacija Bosne i Hercegovine. A treća solucija, kažu, jeste budžet, usvajanje budžeta, jer je to pravo zakonski put kako bi izbori i bili održani. U nastavku predlažem da poslušamo izjave članova kolegija Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Evo, da bi danas obavili te rasprave, pa javnost još bliže informirali oko toga koliko neko politizira temu koja je danas na dnevnom redu, i to uglavnom oni koji zadnje dvije godine čine sve da nemamo proračuna institucija Bosne i Hercegovine. Uglavnom ti, zbog koji se nije moglo sazvati ni fiskalno vijeće Bosne i Hercegovine po 6-7 mjeseci kako bi se donio fiskalni okvir. Odbijen je prijedlog kluba bošnjačkih poslanika. Međutim, mislim da smo time napravili jedan neophodan korak, dakle, iscrpili sve mogućnosti i sada preostaje da visoki predstavnik odradi svoj dio posla. Da nametne barem odluku s kojom će omogućiti, dakle, da se procedure i procesi koji se odnose na pripreme izbora oktobarskih pokrenu iz mrtvog mjesta. I mi smo to danas jasno rekli. Jedno je da se u roku koji ne zabuiše taj datum, dakle, ne odgađa, usvoji budžet, i drugo je da se u skladu sa zakonom izvrši pozajmica iz entitetskih budžeta. Republika Srpska tu mogućnost nudi. Ako nudi federacija, tim bolje da se obezbede sredstva i da se uđe uredovan nivo finansiranja izbora. Bojim se da oni koji su danas podnijeli zahtjev to ne žele, oni zapravo traže krivca. To njihovo nadmudrivanje koje krivi optuživanje zapravo služi za vođenje predizborne kampanje.
Iako se očekivalo na današnjoj sjednici Doma naroda, nije se pojavio predsjedavajući vijeća ministara naše zemlje Zoran Tegeltija, ali ni predsjednik CIK-a Suadar Nautović. Delegatima se obratio ministar financija i trezora naše zemlje Vjekoslav Bevanda i evo neki krajnji njegov zaključak bi bio taj da je zakon o fiskalnom vijeću prekršen, da se budžet mora najprije donijeti kako bi se krenulo u obezbjeđivanje sredstava za predstojeće izbore, te da ovakva odluka ne bi bila sukladna sa zakonom o finansiranju. Za ovaj izvještaj toliko, Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo.